A u termoelektrani u Gljeviku toku je kapitalni remont koji će trajati do kraja septembra i radi se prvi put nakon 2010. godine. Termoelektrana je u ovom periodu veliko gradilište u kojem je, pored radnika preduzeća, angažovano i oko 500 radnika iz 30 preduzeća iz zemlje i inostranstva. Vrijednost rekonstrukcije elektrofilterskog postrojenja je 9,5 miliona evra, a rade se i obimni investicioni zahvati na Kotlovskom postrojenju, remont generatora nakon 7 godina i drugi poslovi kapitalnog remonta vrijednosti oko 40 miliona maraka, ističu u rudniku i termoelektrani u Gljevik. Imaćemo emisije dimnih gasova ispod 50 mg po normalnom metru kubnom. Dakle, ekološki efekti će biti zaista velike. Osim toga, izgradnjom elektrofilterskog postrojenja stvaramo uslove za dobar rad postrojenja za osumporavanje dimnih gasova koje će biti završeno negdje krajem 2019. godine. Nakon višegorišnjih priprema i planiranja, kapitalni remont se odvija uspješno, a finansira se vlastitim sredstvima. Radovi se odvijaju bez nekih velikih problema. Znači, započeto je sa 1. jula, evo danas je znači 11. august. Sve je znači u nekom normalnom terminu plana. Na kritičnom putu vam se uvijek su dva posla, to je remont generatora i remont, u stvari, zamjena elektrofiltera. U zaposlene radnike termoelektrane na remontu je angažovano još 30 preduzeća. Pored izvođača sa prostora Bosne i Hercegovine i Srbije, znači iz prostora regiona bivše Jugoslavije, imamo i izvođače iz drugih država, tako na primjer kapitalni remont generatora nam radi firma iz Poljske. Iz tog razloga je juče rotor našeg generatora odvežen na balansiranje u Bujnecu u Poljsku. Puni pozitivni efekat ovih zahvata će se pokazati u narednim godinama, a Ugljevička termoelektrana će među prvima u regionu ispuniti svjetske ekološke standarde u proizvodnji električne energije.